Predsjednica Skupštine grada Novog Pazara Sadija Plojević izrazila je nadu da će se grad koji predstavlja uspješno plasirati na jubilarnim 50. međuopštinskim omladinskim sportskim igrama i da će 51. MOSI u Novom Pazaru biti podjednako organizovane kao i ove. A i želela bi našim sportistima iz Novog Pazara, iz Prijepolja, Sjenice, Tutina i svih ostalih gradova uspješnu saradnju i uspjeh u sportu. Bez obzira ko god pobedi, neka pobedi, bitno je da neko pobedi, ali da je ta saradnja u sportskom duhu. Vukosav Tomašević, predsjednik Skupštine opštine Prijepolje, izrazio je veliko zadovoljstvo zbog ove posete. Prijepolje i Novi Pazar su gradovi i opštine koje tradicionalno imaju dobru saradnju i dobre odnose u više oblasti. Evo, to smo i danas zajedno konstatovali. Kao što smo zaključili da postoji prostor i za proširenje i produbljenje saradnje na mnogim planovima, pre svega kada je u pitanju ekonomija, a zatim što je posebno važno poljoprivreda, pa sve do kulture i do sporta, i to ćemo i raditi narednih mjeseci. Direktor Sportskog saveza Novog Pazara, Enver Gusinac, obišao je sportiste i kazao da je Prijepolje svim budućim organizatorima postavilo zadatak da se svake naredne igre organizuju dobro kao i ove. Što se tiče samog domaćina, samo reći pohvale i pošto smo mi dogodnije domaćini, stavili su nam jednu tiketu tešku koju moramo opravdati kako znamo i umijemo. Sportisti iz Novog Pazara za sada postižu dobre rezultate na sportskim borilištima u Prijepolju.